sveti prorok Zaharija i pravedna Jelisaveta. Sveti prorok Zaharija iz plemena Aronova, načelnik sveštenstva beše, roda časnog Avijeva. Jelisaveta mu žena, beše kći one Sofije, sestre svete Ane majke, Bogorodice Marije. Oboje bejahu stari i nemaše svog poroda, ali maše jaku ljubav, veru, nadu u Gospoda. Jedne srede Zaharija u hramu je saslužio, tad se njemu u oltaru angel Boži pojavio. Gavril njemu je otkrio da će najzad dobit sina, njemu i Jelisaveti molitva je uslišena. Zaharija je u reči angelove posumnjao, zato je sve do rođenja detetovao neveo. Kad napisa na daščici da će zdejte Jovan zvati, usta mu se otvoriše, poče Boga veličati. Tad zvezarisa istoka, sledeć novu sjajnu zvezdu, dođoše i objaviše novog cara zlom i rodu. Zli car Irod mira nije imao noći ni dana, pobidecu Vitlejemsku htejde ubit i Jovana. Vojnici su Zahariju u oltaru pogubili, ali majku sa Jovanom oni nisu uhvatili, jer Jovana krstitelja sam je Gospod zaštitio. Preteču svog milog sina krilima je zakrivio. Da se zbude sve po pismu i da bude Božja volja, da se spasi savrod ljudski, krsti Jovan spasitelja, krsti Jovan spasitelja.